Bivši gradonačelnik Niša Miloš Simonović je uhapšen i to zbog spornog izdavanja bioskopa Vilingrad privatnoj firmi. Istraga je pokrenuta zbog ugovora iz 2011. koji su u gradskoj kući sklopili Simonović i firma Bioskop Vilingrad. Prema njemu, grad je prostor od oko 1000 kvadrata u centru ustupio na 15 godina besplatno. Iako je do tada u rekonstrukciju bioskopa već uloženo više od 200 miliona dinara, grad se obavezao na dodatnu investiciju od 49 miliona. Jedina obaveza novog zakupca bila je da prikazuje filmske projekcije svih 365 dana u godini, a da po isteku zakupa od 15 godina gradu vrati poslovni prostor u stanju u kome ga je primio od grada. Niška policija u saopštenju navodi da je u to vreme sporni ugovor odobrio zamenik gradskog javnog pravobranioca Vladimir Stamenković. On je dostavio mišljenje da takav ugovor ispunjava zakonske uslove i da se kao takav može zaključiti, što je suprotno zakonu o javnoj svojini, navodi policija i zaključuje da je tako oštećen budžet grada za više od 90 miliona dinara. Simonović je bio član Demokratske stranke, a pre martovskih izbora promenio je tabor i postao deo Nove demokratske stranke. U bivšoj Simonovićevoj stranci, Demokratskoj stranci nisu imali nikakav komentar, kažu da neće komentarisati jer je istražni postupak u toku, ali da podržavaju borbu protiv korupcije bez obzira na stranačku pripadnost. U novoj Simonovićevoj stranci, novoj Demokratskoj stranci, također nisu ništa želeli da komentarišu i samo su rekli da će izaći sa saopštenjem za javnost. Bioskop Vilingrad jedan je od dva bioskopa koji danas rade u Nišu. Otvorio ga je aprila 2012. glumac Lazar Ristovski nakon duge rekonstrukcije, tokom koje su čak i pojedine stranke u gradu negodovale, pitavši koliko zaista košta rekonstrukcija i da li je održan tender. Bivši gradonačelnik Niša bio je po isteku mandata na informativnom razgovoru u policiji, jer se tvrdilo da je bio pod istragom u vezi sa subvencijama grada italijanskom avioprevozniku Windjetu. Također je i u vreme dok je bio gradonačelnik prozivan i zbog velikih troškova na rekonstrukciji hale Čair, pa i stadiona. Sada mu je zbog slučaja Vilingrad određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Isto važi i za drugog osumnjičenog, nakon čega će obojica biti sprovedeni nadležnom tužilaštvu, saopštila je policija.